الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد. Mi smo zadnji put skoro završili ajet 185. I ostalo nam je samo kratko da nešto spomenemo vezano za svojstva tekbira koji se donose na Bajram. Oli to kebiru Allahe ala ma hedakum. Ovo što je spomenuto veličanje uzvišenog Allaha za ođel u vezi sa tim svojstvom samog načina i kakvoćom tekbira, islamski učenjaci imaju različita mišljenja. Neki kažu da je to tekbir koji se donosi Allahu ekbar, Allahu ekbar, Allahu ekbar, da se tako izgovara. A drugi kažu da se kaže Allahu ekbaru kebira, walhamdulillahi kesira, wa subhanallahi bukratan wa asira. Kaže Abdullah ibn Mubarak, ili on bi kada bi izlazio na Bajram, na kurbanski Bajram, govorio Allahu ekbar, Allahu ekbar, la ilaha illallah, Allahu ekbar, walillahi alhamd, Allahu ekbaru ala ma hedana. Imam ibn Munzir kaže da Imam Malik nije ograničavao po pitanju tekbira, da je smatrao da se općenito donosi tekbir. Imam Ahmed isto kaže da je ovdje polje, da je ovo široko, kako god tekbir da se donosi, da može proći, jer nije došla sama kakvoća u sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wasallame, i tako je spomenuo Imam Ibnul Arabi el Maliki i podržao ga je autor Imam el Kurtubi, da se donose općenito, znači tekbiri na Bajram. Kako god čovjek kada bi donosio tekbira na bilo koji način kako želi i veličao Allaha, nije pogriješio. Jer sama kakvoća nije došla. Iako, ako bi išli u detalje, onda bi najpreće bilo da slijedimo ono što je prenešeno od ashaba. I nema sumnje da su ashabi najučenija generacija, da su prisustvovali s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na Bajramima. I ono što je bilo u njihovo vrijeme, nema sumnje da je ispravnije od vremena koje i od vremena koje dolaze nakon njih. Pa je uputa ashaba bolja od drugih u kom slučaju, ko će mi kazati? Kad nema dokaza. Tako je, baš tako. Kad nema dokaza. Nije u vezi s tim došao dokaz, imaju različita mišljenja, uputa ashaba je bolja od drugih. A uputa Ebu Bekra i Omara je bolja od upute drugih ashaba, ako nema dokaza. Govorimo u pitanjima gdje nema jasnog dokaza iz kitaba i sunneta. Rekao Ebu Bekri i Omer kazali jedno, ostali nekoliko sahaba kazali drugačije, Ebu Bekri i Omer su preči da se njihovo mišljenje prihvati. Jer ne možeš, ni na osnovu čega šta, preferirati jedno mišljenje drugim. Ali su Ebu Bekri i Omer upućeniji od drugih. A Ebu Bekri je bolji od Omara. Radijallahu ta'ala anhum ajma'in. I zato kad bi se razišli Ebu Bekri i Omer, a ni jedan ni drugi nemaju dokaza, i jedno i drugo je moguće, preče slijedi Ebu Bekra. Došlo je od Ibn Mesuda kod Ibn Šejbe s vjerodostojnim lancem prenosilaca da bi na Bajram govorio Allahu ekbar, Allahu ekbar, la ilaha illallah, Allahu ekbar, Allahu ekbar, walillahi alhamd. A došlo je kod imama Al-Bayhaqija sa vjerodostojnim lancem od Ibn Abbasa da je govorio Allahu ekbar, Allahu ekbar, Allahu ekbar, walillahi alhamd, Allahu ekbar, wa ajal, Allahu ekbaru ala ma hedana. To su od tekbira od ashaba. I njih je preče praktikovati nego druge. Međutim, nije se ograničilo, znači Kur'an to nije ograničio, niti je došlo u sunnetu poslanika, sa posebna kakvoća, pa kako god da se čini, ali kažemo, najpreče bi bilo slijediti ono što su i kako su ashabi veličali poslanika, kako su ashabi veličali uzvišenog Allaha azzawajal na Bajram. Wala'allakum, i ovdje se kaže ala ma hedakum, zbog toga što vas je uputio
uputio, a drugi su zalutali kada su u pitanju, kada je u pitanju post, pa su dodavali na taj post, pa je post na kraju izišao na 50 dana. Ili neki učenjaci kažu, spominjali ste u to vrijeme vaše očeve, sada spominjate gospodara Azzawajal, to je ta uputa. Ole alekum teškurun, da biste bili zahvalni. O tome smo govorili već u dva navrata. 52. i 56. majet sure El-Bekara. Thumma afauna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun, thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Pa smo spominjali značenje i šukra i onoga što se tiče, što je vezano za šukr. Potom kaže uzvišeni Allah azzawajal, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. A kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam sigurno blizu. Odazivam se molbi molitelja kada me zamoli. Zato neka se oni pozivu mome odazovu ili neka udovolje i neka vjeruju u mene da bi na pravom putu bili. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي, i kad te moji robovi upitaju, kad te upitaju robovi o stvoritelju Azzawajal, o božanstvu pored koga ne smije drugo biti obožavano, reci ja sam blizu. Reci, ja sam blizu. Uzvišeni Allah azzawajal je blizu svojih robova, jako blizu. Najbliže što može biti. Svojim znanjem, svojim vidom, svojim sluhom. Iako se svojim bićem, tabarake wa ta'ala, izvisio iznad arša. Pa je on taj koji nagrađuje svoje robove, zna njihova djela koja čine i on će ih obračunavati i on će ih nagraditi ili kazniti ako bude htio. Naravno, mufesiri kao i u velikom broju slučajeva se razilaze u vezi s povodom objave ovoga ajeta. Šta je razlog objave ovoga ajeta? Pa Mukatil prenosi da je Omer, ili spominje da je Omer radijallahu ta'ala anhu, imao intimni odnos sa ženom posle jacije, pa se je pokajao zbog toga i zaplakao, pa je uzvišeni. Pa je došao poslaniku, požalio se, a onako sav, jeli, potišten, pa je uzvišeni Allah azzawajal objavio ovaj ajet, a kada te robovi moji o mene upitaju, ja sam blizu. Objavio je ajet u kome, jel tako, prihvata te obu od svojih robova za prijestup koji učine. A u prvo vrijeme Islama ljudi su bili nakon spavanja, nisu više mogli konzumirati hranu nakon akšama. Ako zaspu, više nakon toga nema onda konzumiranja hrane, nema ničega više što kvari post. Pa su neki jeli, pa se posle toga pokajali, pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet i dokinuo taj propis, o čemu ćemo govoriti u narednom ajetu. U narednom ajetu ćemo govoriti o tome. I prenosi Al-Kelbi od Ebu Saliha od Ibn Abbasa da je skupina Jevreja došla kod poslanika sa osrame i upitali ga, čuje li gospodar kako mi njega dovimo? Čuje li kada ga dozivam? A kaže, ti nam govoriš o Muhammede da je između nas i prvog neba 500 godina. A i da je između svaka dva neba toliko. I da je gospodar iza toga, pa kako onda da, kako će nas čuti? To je daljina velika, udaljenost velika, kako će nas čuti? Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. A kada je moji robovi o mene upitaju, ja sam blizu. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kad te upitaju moji robovi o meni, ja sam blizu. Nije rekao, reci Muhammede, ja sam blizu. Ne kaže, ja sam blizu. Bez ikakvog posredništva, bez ičega, dok te upitaju, ja sam blizu, tabarake wa ta'ala.
Međutim, ovaj rivajet bilježi ga imam el-Begavi u svome dijelu Me'alimu Tenzil. I rivajet el-Kelbija od Ebu Saliha je problematičan. Jer el-Kelbija i Ebu Salih su za njih se neki tvrde su bili lažovi. Pa je ovaj rivajet batil, ako nije apokrifan. I došlo je od Hasan al-Basrija da je rekao razlog objave ili povod objave ovoga ajeta je to što su neki ljudi došli poslaniku i kazali Allahu poslaniče, je li naš gospodar blizu pa da ga skrušeno dozivamo ili je daleko pa da ga glasno dozivamo? Pa je uzvišen Allah azuđel objavio ovaj ajet. Naravno, ovo je došlo, ovo je kao Hasanovo riječ, ovo je mursel, jer Hasan nije doživio šta? Vrijeme objave je definitivno, a nije spomenuo od koga je to prenio. Međutim, ko je ovo zabilježio od Hasan al-Basrija? Pitanje je veliko. Autor nije spomenuo ovdje izvor. Navodi slično od Sulta ibn Hakima, od njegovog oca, od djeda. Tako bilježi Ibn Jarir al-Taberi, imam Ebu Hatim al-Razi u svome tefsiru. Da se to od njih prenosi. Međutim, oni su sve trojica su nepoznate biografije. I Sulta ibn Hakim je otac i djed. Svi su nepoznate biografije, tako da ovaj revajet ne može proći. Prenosi slično od Ubej ibn Kaaba i prenosi se od Dahaka, sliče o tome, slabim rivajetima kod Ibn Jarira. Tako da ovo što je došlo od Hasan al-Basrija i drugih nije potvrđeno, znači da je to povod objave, da je to povod objave spomenutog ajeta. I došlo od Ata i Katade, kaže autor, došlo od Ata i Katade da je, kada je objavljeno i vaš gospodar kaže, zovite me, ja ću se vama odazvati, da su kazali u koje vrijeme da zovemo gospodara. U koje vrijeme da zovemo gospodara, pa je uzvišen Allah objavio ovaj ajet. Međutim, kod u rivajetu Katade se kaže kako ćemo ga dozivati Allahu poslaniče. To je da se došlo kod Ibn Jarira u njegovom tefsiru. Ali su od te dva rivajeta daif. Nijedan od tih rivajeta nije šta? Nije ispravan. I zabilježio imam Ibn Mardavoj od Enesa Ibn Malika da je jedan pustinjak upitao poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, gdje je naš gospodar? Pa mu je rekao, na nebu. Na svome prijestolju se izvisio. Potom mu je proučio Ar-Rahmanu alal arši steva. I gospodar milostivi koji se iznad arša izvisio. Pa je potom objavio ovaj ajet. Da ljudi ne bi pomislili, gospodar je daleko, ne čuje. Jadan billahi ta'ala, ne vidi. Ili se može nešto sakriti, može se nešto tu ipak, može tu nešto promaći. Pa je rekao, ja sam blizu. Kome zamoli, ja mu se odazivam. Ovo koje je spomenuo, ovo imam Sujuti u svome dijelu Durul Mansur. Bez lanca prenosilaca. Da je sačuvana njegova knjiga Turđumanul Kur'an, veliki original Kur'an, ovaj je skratio, Turđumanul Kur'an skratio na više od, ima više od 4000 stranica u sebi. I to je skraćeni dio. A original Turđumanul Kur'an računa se da je izgubljen. Računa se da je izgubljen taj s lancima prenosilaca. Da ga je naći, vrijedio bi više nego zemaljska kugla cijela i sve što ima na njoj. Od dunjalučkih ovih vrijednosti. Samo da je taj tefsir naći. Jer ima u njemu rivajeta s lancima prenosilaca iz knjiga koje su izgubljene. Nikad niko o njima ništa čuo nije i ne zna. A to je imam Sujuti sve prenosio i zabilježio s lancima prenosilaca. Navodno se tvrdi da negdje ima jedan primjerak u Turskoj. Allahu alem, ima li ili nema. Ako ga zaslužimo, Allah će nam ga dati. A ako nam ga uzvišen Allah uskrati, nije time ništa od Kur'ana umanjeno. Niti može nešto biti od ilma izgubljeno. Međutim, da to imamo na jednom mjestu sakupljeno, od imama Sujutija koji je bio enciklopedija, u tom pogledu za sakupljanje, to bi bila velika, velika vrijednost. Jer on je tu sakupio rivajete samo
od ashaba, od poslanika i od ashaba. Nema od tabina ništa. A ovo je rivajet od koga? Enesa ibn Malika. Od Enesa ibn Malika, hadis ili poslanika, koji nema u hadijskim zbirkama, bar koliko sam tražio, nisam uspio naći u hadijskim zbirkama ovaj rivajet. Fa inni karib, uđibu davete da i da dan. Ja se odazivam molbi molitelja kada me zamoli. Ovdje uzdiše Allah, prima znači dovu onoga koga iskreno zamoli, a dova je dio ibadeta, ili dova ibadet, kako je došlo u hadisu, Nu'mana ibn Bešira, koga je bilježi Tirmizi, imam Ebu Davud i drugi s vjerodostojnim lancem, da je poslanik rekao, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, et du'a huwa la ibadet. Dova je ibadet. I to je ispravna verzija ovoga hadisa. A dova u kojoj se kaže da je, ili hadis u kome se kaže da je dova srž ibadeta, taj hadis je daif. Ispravno je da je dova ibadet. Pa se ne smije upućivati dova nikome osim uzvišenom šta? Allahu azze wa džel, je li tako? Ne smiješ nikome uputiti drugom dovu, ne smiješ ništa ni od koga tražiti, pa čak ni da ti pomogne da upališ auto. Tako? Znači, kad ne smijemo tražiti nešto od ljudi, ne smijemo tražiti ono što ljudi ne mogu dati. A da ti čovjek pripomogne nešto u čemu može, nikakav problem nije. Ali tražiti da te čovjek da ti čovjek oprosti grijehe ili traži čovjek da ti da nešto što ne može, to je u živog, od mrtvog ne smiješ tražiti ništa. Od mrtvom ti daješ mrtvom, a to je dova tvoja, mrtvi tebi ništa pomoći ne može. On je zauzet sobom. Pa je od mrtvog zabranjeno bilo šta tražiti. Edua hula ibad, dova ibadet. Kaže vaš gospodar, zovite me, ja ću vam se odazvati. Pa je nazvao dovu ovdje, te barake o tela, ibadetom. Inna alladhina yastakbiruna na ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Oni koji su oholi i iz oholosti neće da mi ibadet čine, da mi dove, ući će sigurno u džahennem ponižen. Pa je ovdje nazvao dovu ibadetu. Prenosi Elejs od Šehra ibn Haušaba, od Ubade ibn Samita, da je poslanik, ali sam rekao, mom umetu su date tri stvari, a nisu date nikome prije njih do poslanicima. Kaže, poslanicima bi bilo rečeno jednom od poslanika, dovi mi, kaže uzvišen Allah, rekao, dovi mi, moli me, ja ću ti se odazvati. A ome umetu rečeno, dovite mi, ja ću vam se odazvati. Isto što i poslanicima. I kaže, poslanicima je bilo rečeno, وَمَا جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجِ. Allah nije tebi učinio nikakve poteškoće u vjeri. A ome umetu, وَمَا جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجِ. Allah nije vama učinio nikakve, وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجِ. Allah vam nije u vjeri učinio nikakvih poteškoća. I uzvišeni Allah kada bi poslao nekoga od ljudi, učinio bi ga da bude svjedokom protiv ostalih ljudi. A ovaj će umet biti svjedok protiv ostalih umeta. Otakunu šuhadaja ala nas. I da vi budete svjedoci protiv ostalih ljudi. Pa ćemo mi svjedočiti. Čak ćemo svjedočiti protiv Nuhovog naroda kada budu na sudnjem dalu Nuh, ali se nam poricali da im je došao poslanik, da je pozivao i tako dalje. Međutim, ovaj rivajet, ovakav koga je spomenuo ovdje, imam Kurtubi, Allahu alem koga bilježi. Ne znam koga je zabilježio. A i ako se nađe koga je zabilježio u ovoj formi, on je došao od Lejsa. A ovaj Lejs, misli se na Lejsa ibn Ebi Sulejma, od Šehra ibn Haušaba.
Šehr ibn Haušib, njemu su islamski učenjaci prigovarali njegovo pamćenje. Neki su ga prihvatili, neki su ga odbacili. Ispravno je da ima, da je poslabo mu pamćenje. A ovaj Elejs, on je slab ko svi, ibn Bisulej. Tako da rivajet ne može proći nikako. I kada bi bio nje, ovaj, kada bi se našlo gdje je zabilježen, a nisam uspio naći gdje je zabilježen, ovo samo bilježi imam Ebu Hatim Ar-Razi u svome tefsiru. A u svome tefsiru to bilježi od Katade, od Kaba el-Ahbara. Slično ovome. Ali kao merfu hadis od poslanika, sa osaname, Allahu alem da to nije zabilježeno u poznatim hadijskim zbirkama definitivno. Iako jeste s onome lancu prenosilaca, on ne bi mogao proći. A ovdje autor spomenuo jednu predaju, kaže od Halida Rebeja, da je rekao, kaže, divim se ovom ummetu, čudim se ovom ummetu, misli divim se ovom ummetu. Kaže uzvišeni Allah, kaže, ud'uni estajib lekum, zovite me, ja ću vam se odazvati. Potom je rekao, naredio im je da ga dove i obećao im, kaže, da će im se odazvati bez ikakvog uvjeta. Pa jedan od prisutnih upitao, kaže, na šta ciljaš? Kaže mu, dalje, uzvišeni Allah je rekao, obeširi ledine amenu u aminu salihat i obraduj one koji vjeruju i koji dobra djela čine. Obraduj one koji vjeruju i koji dobra djela čine. Ima li ovdje kakav uvjet da bude čovjek obradovan? Ima, da vjeruje i da šta? Da čini dobra djela. Obeširi ledine amenu enne lehum kademe sidq inda rabbihim. I obraduj one koji vjeruju da će imati veliku nagradu kademe sidq, s odno razilaženju učenjacima oko značenja kademe sidq. Eto, da kažemo, jedno od mišljenja, imat će ogromnu nagradu kod gospodara Zeođa. Ali šta se kaže ovdje? Obraduj one koji vjeruju, pa je izbačen uvjet čega? Dijela. Uvjet dijela. Nije spomenuo, znači samo vjerovanje. Ali opet je šta? Uvjet. Uvjet je, znači, opet ovdje spomenut. Fed'u Allahe muhlisina lehu din. Dovite Allahu iskreno mu vjeru ispovjedajući. Ima li ovdje uvjet? Ima. Iskrenost. A kaže ovdje se, kaže, ud'uni estajib lekum. Dovite mi, odazvat ćemo se. Bez ikakvi šta? Uvjet. Bez ičega. Dovite mi, ja ću vam se odazvati bez ikakvih uvjeta. Kaže dalje Halid Rebaji, kaže, i ovo je, kaže, ummeti su, kaže, prijašnji narod obraćali se svojim poslanicima da dove za njih, da im traže potrebe, a uzvišeni Allah je, kaže, učinio ome ummetu da sam to čini, svaka jedinka čini to za sebe. Ovaj rivajet prenio je autor od imama Hakima Tirmizija u njegovom dijelu Nevadirul Usul. Sjećate da smo spominjali tu knjigu? Nevadirul Usul od Hakima Tirmizija. Ja sam donio da vidi tu knjigu. On je to prenio u šestom dijelu, je to spomenuo, ovu predaju. Imam Hakim Tirmizija spomenuo tu predaju ovako kako je autor prenio, na isti način. Ali nije spominjao da je prenio od njega. A to je prenešeno, znači, od Hakima Tirmizija iz njegovog dijela koje je štampano ovakvih sedam dijelova. I sadrži oko 1578 hadisa ova knjiga. I autor je spominjao hadise u njoj i ima svega i sa čega spomenuto u toj knjizi. A ima i puno hadisa koji su batil, koji su neispravni. I gradio je autor na nekim, ili na mnogim od tih hadisa, je gradio fikska mišljenja na ništavnom, a ponekad na lažnom hadisu. Izgradi fiksko mišljenje. Znači, što je neprihvatljivo. Ima Israelijata spomenuti, ima puno lažnih hadisa i daif hadisa. Rijetko kad ukazuje na da je hadis neispravan, da je batil i slično tome. Pa ovo što je prenio od Halida Rebaija, to je, jel' tako, nije hadis poslanika, salosan. Međutim, ovaj knjiga Nevadirul Usul, iz nje kada se hadisi uzimaju, treba biti krajnje oprezan. Jer to je knjiga, znači, u kojoj ima svega i sve čega natrpano. I tim prije što je sam autor
problematičan. Hakim Tirmizi, rahimahullahu ta'ala, on je problematičan. Imao je ubjeđenja akaidski koje su sporna. Ubjeđenja akaidska koja je sporna. Od tih ubjeđenja je bilo da je smatrao da su evlije bolje od vjerovjesnika. I to je od njega preuzeo ili na taj kalup tim putem išao Ibn Arabi, Muhyiddin, Sufi, autor Fususul Hikem. Kažu da je evlija. Ko je evlija? Dobri Allahov rob. Nije evlija koji hoda po vodi leti po zraku. To nije evlija. Nema ništa. Evlija je dobri rob. Allahu drag rob. A to su klanjači, to su postači, to su oni koji zekija daje, to su oni koji harame reči. To su evlije. I došlo je jednom hadisu kod imama Hakima da su inna evlija Allahumul musallun. Allahove evlije, to su klanjači. Allah je oko klanjači, nisu evlije, nema evlija na zemlji. Biti evlija, sjedi, pije čaj u debelom hladu negdje, pored njega džamija ili prolaze namazi, on sjedi, šaha, karta, domine igra i evlije. Mogu biti evlije, ali nisu Allahove evlije, definitivno. A ne mogu evlije nikako biti bolje od vjerovjesnika. To je mišljenje batil. Ne može se stepen vjerovjesništva ničim dostići. Možeš biti u džennetu sa poslanikom da te uzvišeni Allah počasti zato što si ga volio, pa ti bio uz svoga poslanika koga slijedio, pomagao ga. To je tebi počast uzvišenog gospodara. Ti nisi zaradio njegov stepen. I mišljenja je autor da evlije nemaju u kaburu ispita i da se kabur neće stjesniti njima. Evlija ide los, prolazio, ništa. Nikoga ne. Neispravno. To je neispravno. Ma jedan je usnio imama Ahmeda posle njegove smrti. Pa kaže, usnio ga je da su mu došli u kabur Munker i Nekir, pa ga pitaju, ko ti je vjera? Ko ti je? Kaže, vi mene pitate ko mi je vjera i ko mi je poslanik? Vi mene pitate ko mi je poslanik? A to ima Ahmed, ima Ahmed, bit će pitan to pitanje kao i ostali ljudi. To pitanje nije da on ne može odgovoriti. Međutim, to je pitanje koje će biti postavljeno svim ljudima. I tu na prvom tom stepenu ti si položio i prošao. Jer on najteži ispita, ahiretski, na toj prvoj ahiretskoj stanici u kaboru. I zato taj san koga je usnio, taj to je san batil. To može biti o šeitanu. Ne može biti. Imam Ahmed to nikad neće kada. Imam Ahmed je prenosio hadise o tome. Da će ljudi biti pitani. Imam Ahmed je ostali. Dobro što nije usnio da ima Mahmed tražio od meleka da mu se izvinu. Pitanje. Ne. Jeste, to je kao san došao. Može ispričati svoj san, mi u to ne ulazimo. Međutim, na tome se ne može nikakav propis graditi. Tako i autor ovo što je spomenuo, rahimehullahu ta'ala, ova objeđenja su batil, neispravna i odudaraju onoga na čemu je ehlus sunne definitivno. Dobro. Ovu priču ili ovo rivajet od Halida Rebaija spomenuo je imam autor još jedan put u 15. tomu, Suri Gafir. Suri Gafir je spomenuo isto ovu priču, još jedan put je ponovio. Pa ćemo, ako poživimo, možda još jedan put spomenuti. Dobro. Zovite me, ja ću vam se šta? Odazvati. Tako kaže stvoritelj Tebarake o Teala. Međutim, mi smo svjedoci da mnogi ljudi dove Allah, ali nije dova uslišana. Nije dova, jeli? Uslišana. Pa da li riječi u džibu esteđib, odazivam se, odazvaću se,
Da li one znače općenito da će uzvišeni Allah svakom odazvati koga dovi? Da li je to općenito? Ili tu ima nešto što je posebno? Udu'u rabbekum tadarru'an wa khufje. Innehu la yuhibbul mu'tedin. I vi se molite ponizno i u sebi gospodaru svome, on ne voli one koji preteruju, koji su nasilnici. Pa neće od doga ne voli, znači neće od njega primiti dove, neće od svakog nasilnika biti primljena dova. Osim u iznimnim slučajeva da je on taj koji je mazlum, kome učinje nepravda, takvom će biti primljena dova, čamam taman i da je nevjernik. Ali nije to tek tako jednostavno, znači otvoreno da ljudi mogu učiniti velike grijehe, najgore vrste prestupa čini i nakon toga dok šta god digne ruke i zamoli svom gospodaru da će to nakon toga jeli, biti im uslišano. A neki učenjaci kažu odazvaću se, dovite me, ja ću vam se odazvati ako budem htio. Zato ima jedan znači, značenje koje ispodrazumijeva, a nije šta? Nije spomenuto. Odazvaće se uzvišeni Allah kome bude htio i kada bude htio. Jekšifu ma tad'una ilayhi inša. Kaže, on će otkloniti ono za što dovite ako hoće. Ako hoće. Pa jedan ajet i pojašnjavaju jedni druge. Najbolji tefsir je tefsir Kur'ana Kur'anom. U čemu je Imam Ibn Kesir odnio pobjedu. Zauzeo prvo mjesto. Najbolji tefsir Kur'ana s Kur'anom je tefsir Ibn Kesira rahimehullahu ta'ala. Pa ovdje ima opće i posebno. Ma opće ima posebno. Zar nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao dovio sam Allahu za tri stvari, pa mi je uslišao dvije, jednu nije. Dovio sam tako da moj umet ne bude uništen neprijateljem, da se ne okupe, ne ujedine, pa unište moj umet. Kaže, pa mi je to uslišao. I vidimo, mašala, ta barba, umet uništava sam sebe. A niko sa strane ne dolazi. Nego to umet uglavnom gleda da obavi posao koji je bilo za očekivati da će drugi obaviti. I dovio sam da moj umet ne bude uništen tim nekakvim općim, što mi kažemo, prirodnim nepogodama. Pa mi je uslušao. I dovio sam, kaže, da ne učini među nama, da se mi međusobno razračunavamo, kaže, pa mi to nije uslušao. Došlo u hadisu Ibn Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao men futiha lehu fi du'a futiha lehu fi abwabi al-ijabe. Kaže, kome Allah da uspjeha, snage, mogućnosti da dovi, kaže, njemu će se otvoriti vrata primanja dova. Znači, ko puno dovi, Allah će mu primati njegove dove. Tako je autor spomenuo hadis. Međutim, moj hadis bilježi imam Tirmizi, bilježi ga imam Bišejbe i bilježi ga imam Hakim. I u njemu se ne kaže na kraju Allah će mu otvoriti vrata primanja dove, nego kaže se Allah će mu otvoriti vrata rahmeta. A to je različito. Primanje dove i rahmet, tu ima znači razlike. Pa ono što je došlo u rivajetu kod Tirmizije i kod drugih jeste da će otvoriti vrata rahmeta, a ne vrata i džabeta, primanja i uslašavanja čega? Dove. Yes. Međutim, ovaj hadis kaže za njega imam Tirmiziju, Ibn Hajar i Sujuti, drugi da je daif. Da ovaj hadis, znači koga je spomenuo autor, da nije ispravan. I kaže autor, objavio je uzvišeni Allah Davudu, alejhisselam, da kaže nepravednicima od njegovih robova da ga ne dove, da ga ne zovu. Kaže, jer ja sam se obavezao da ću ljudima se odazvati. Ako mi budu dovili, ja ću im se odazvati. A kaže, nepravednici, ako mi budu dovili, pa im se ja budem odazivao, kaže, ja ih proklinjem. To je moje odazivanje kome? Nepravednicima, pa je bolje da me ne dove. Tako autor spominje da je Davud, a.s. to rekao. To obilježi Imam Ibn Šejbe, Imam Ahmedu Zuhdu. Imam el-Bejheqi u Šobu Limanu, od Ibn Abbas. To došlo kao rivajet Ibn
Abbas. Neki učinjaci kažu, Allah se odaziva svemu što čovjek dovi. Kaže, pa se ponekad ta rezultat te dove vidi na dunjaluku, ponekad se vidi u oprostu grijeha, odnosno ne vidi se Allah u oprosti nešto od grijeha, a ponekad mu istu tu količinu koliko je dovio, Allah sačuva za ahiret. Jer je došlo u hadisu Ebu Sejda al-Hudrija, da je poslanik, sam rekao, nema nijednog muslimana koji će doviti dovom u kojoj nema grijeha i kojoj nema kidanja rodbinskih veza, a da mu Allah neće dati jedno od troje. Ili će mu tu dovu požuriti na dunjaluku, da mu da, znači ono što traži, ili će mu to ostaviti za ahiret, ili će mu oprostiti u toj mjeri grijehe. U toj mjeri koliko je dovio i koliko je tražio, da mu u toj mjeri oprosti njegove grijehe. Pa su kazali, Allahu poslaniče, onda će mu, kažu, puno doviti. Kaže, Allahu ekseru. Kaže, onda će Allah više davati, više će opraštati. Da će više. Što vi više dovite, Allah će dati više. Kaže autor, ovaj hadis bilježi Ebu Omer ibn Abdelber, somedil temhid, i kaže za njega Ebu Muhammed Abdul Haq da je vjerodostojan. Šta vam govori riječ Ebu Muhammed Abdul Haq? Se zapamtili tog čovjeka? Tog učenjaka? Jel se sjeća nek tog učenjaka? Smo imali kakvog kontakta sa njim? Nismo po pitanjima susreta sigurno. On je umro 581. hidžreske godine. Sjeća li se neko ovoga učenjaka? Šta smo spomenuli za njega? Zadnji put smo kazali da je Ebu Muhammed rekao da je hadis sahih. Spomenuo se na hadis i rekao, ocijenio ga sahihom ko? Ebu Muhammed. Skazali se ona Ebu Muhammed izborio. Pa smo kazali, to je Ebu Muhammed Abdul Haq ili Špili. Evo ovdje sad spominje autor da je to šta? Da je to učenjak koji smo zadnji put spomenuli. Na zadnjem predavanju smo to spomenuli. Prošli utorak. Ali ova zbivanja, jel da, između toga, poremete insanu, jel da, Dobro. Abdul Haq al-Shibli ga ocjenio vjerodostojnim. On ga je spomenuo u svom dijelu Ahkamu Kubra i Ahkamu Sugra i nije ga tamo ga nije ocjenio vjerodostojnim. Da li je u nekoj drugoj knjizi, vjerojatno da jeste, dok je autor primio, vjerojatno da jeste. A međutim, ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca, skupina učenjaka su ocijenili ovaj hadis dobrim. A on kaže da ga je Abdul Haq al-Shibli poznat kao Ibn al-Harrat. Ocijenio ga je šta? Vjerodostojnim, tako kaže autor rahimehullahu ta'ala. I došao on u Muveti kod imama Malika, došao je s prekinutim lancem prenosilaca. Autor ovdje kaže da je Ibn Abbas rekao, svako ko dovi, Allah će mu se odazvati. Pa kaže to, ako mu je bilo propisano što je dovio, na dunjaluku dobit će, a ako mu nije propisano, to će mu biti ostavljeno za ahiret. Znači, doviš za nekakav hajr sebi. Ali to nije propisano dunjaluku, bit će ti uskrađeno dunjaluku, a dobit ćeš to šta? Pa je slično značenje prethodnom hadisu. I zabilježio imam Muslim u svome sahihu od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik s.a.v. rekao, čovjeku će se uzvišeni Allah odazivati ili robu svome šerijatskom obavezniku, sve dok ne bude dovio za grije ili za kidanje rodbinskih veza, sve dok ne požuri. Kažu, a šta je to požurivanje, Allahu poslaniče? Sve dok ne kaže, dovio sam, ali mi Allah nije uslišao. Odazvaće se uzvišeni Allah kada hoće, a on zna šta je dobro za tebe. Ali bi čovjek volio dok digne ruke da je to tu, odmah na mjestu. Dok si digao ruke, izliječeno. Dok si digao ruke, riješen problem, nema više duga. Dok si uzvišeni, Allah će ti dati i nemoj požurivati njegovu odredbu. A on zna kada ti nešto treba. Kaže, pa kada tako kaže, onda mu dosadi mu dova i ostavi dovu. Dovio sam. Šta si dovio? Ja dovio, onaj ne dovio. Isto nam. Ja dovio, onaj ne dovio. Isto ti dođe.
To je neispravno. Tako je neispravno. I došao kod Buhari, kod Muslima je budavu da je ostali od Ebu Hurere, da je poslanik sa osam rekao, bit će uslišano nekom od vas sve dok ne bude požurivao i rekao, dovio sam, ali mi nije uslišano. Dovio sam, ali mi nije uslišano. Pa kada kaže, dovio sam, ali nije uslišano, onda je belaj. Onda je sebi poništio šta? Šta je poništio sebi? Dovu. Nagradu. Poništio je sebi tri stvari. Poništio je sebi da mu to bude uslišano na dunjalku, ili da mu bude to ostavljeno za ahiret, ili da mu bude u toj mjeri oprošteno šta? Grije. Nije samo tek tako dova, stalo je ništa, nego sebi uskratio si sebi nešto puno više od toga. Pa je čovjek treba šutiti. Tvoje je da doviš i da saburaš. Ako možeš nešto promijeniti, promijeni. Ako ne možeš da doviš i da čekaš Allahovu milost i njegovu odredbu. Jer to kada čovjek kaže dovio sam, nije usrećan, to je vid negodovanja Allahove odredbe. To je vid gubljenja nade. Kao da kaže, pa i ovo što sam radio, da Bog dao da nisam, koliko sam vremena sjedio između, mogao sam za to vremena, ali tako, tvoriti tamo stranica, mogao sam pregledati poštu, šta mi je došlo. Uzvišeni Allah zna kada će ti dati, da će ti onda kada ti treba. A da ti da u tom momentu, možda bi ta dova bila protiv tebe, a ne bila tebi. A bit će čovjeku uskraćeno uslišavanje dove ako konzumira haram. Kako došlo od Isa Ebu Hurere kod muslima, čovjek kaže, putuje dugo, raščupan, uprašen, pruža svoje ruke prema nebu, gospodaru, kaže, a njegovo piće haram, njegova hrana haram, njegova odjeća haram, hrani se haramom, kaže, pa kako da mu bude uslišano? Pa kako da mu bude uslišano? Ovo pa kako da mu bude uslišano? To ukazuje na ovaj tešku mogućnost da će to biti čovjek uslišan. Ta upitna forma je došla tu ciljano. Pa kako da mu bude? Na osnovu čega živ bio? Kad je sve haram. Jer da bi se uzvišeni Allah odazvao robu, kažu neki učenjaci, imaju šartovi. Neki se šartovi tiču čovjeka koji dovi, onoga koji dovi, a neki se tiču dove i onoga jeli što čovjek traži od gospodara, a za ođel. A nekad i dove same. Onoga koji dovi i dove, forme dove i onoga što traži. Pa da bi čovjek dovio, treba doviti da bi bila njegov uvjet da bio ispunjen s te strane, da zna da je uzvišeni Allah azza wa jalla taj koji daje i taj koji, jeli, i taj koji prima dove. I da dovi sa nijetom, znači iskreno, i da mu srce bude prisutno, jer uzvišen je Allah se la istajibu du'an min kalbi gafilin lahin. Allah se ne odaziva dovi onoga koji dovi, a čije je srce u gafletu, u nemaru. Tako došlo od Isuka Tirmizije, od Ebu Hurere, i došlo je kod imama Ahmeda od Ibnu Amra sa dobrim lancem prenosilaca, kako kažu jedna skupina učenjaka. I da čovjek izbjegava harame i da mu ne dosadi dova. I da ono što traži da bude to od dozvoljenih stvari, kako došlo u hadisu, malem jed'u bi ism el katijati rahim, da ne traži, da ne dovi ono što je grijeh ili šta? Kidanje rodbinskih veza. Pa je ovdje grijeh općenito, a kidanje rodbinskih veza, to je odnos među, znači, ljudima, ukazuje na taj odnos među, znači, ljudima, da bude,
Kaže Sehl ibn Abdillah Tustari, kaže da ova ima sedam uvjeta, kaže skrušenost, strah, nada, konstantnost, kontinuitet, znači u toj dovi, poniznost, sveobuhvatnost dove i da jede čovjek samo halal. A Ibn Ataj je govorio da dova ima svoje osnove i svoje krila i svoja vremena i svoje povode. Pa kaže, kada je na jakim osnovama, biva čvrsta. A kada ima krila, poletit će u nebo. A kada je u pravo vrijeme, bit će uspješna, a kada ispuni svoje povode i uvjete svoje povode, bit će uslišana. Naravno, ovo je, ovako je složeno, znači, u osnovi ovaj, znači, ovo ima svoje mjesto, da dova mora imati, znači, nekakve preduvjete od skrušenosti, poniznosti, da je čovjek prisutan dok dovi, odsutan, razmišlja o desetoj stvari, dovi i slično tome, to neće biti, znači, ovaj, tek tako prihvaćeno. Da bude iskren u svojoj dovi, da dovi u vremenima kada se dova prima, doćemo do toga, i da donosi salavat na poslanika, došlo je do hadisu, šejh Albani ga je prihvatio, da dova neće biti primljena dok se ne donese salavat na poslanika. Pa kada se dova čini, donijeti salavat na poslanika, to je dedeba dove. Dedeba dove je, znači, da se donese salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Neki učenjaci kažu, imaju četiri uvjeta, a to je da čovjek pazi na svoje srce u osam i da pazi na svoj jezik kada je u društvu s ljudima, da pazi na svoje oči, da ne gledaju ono što je zabranjeno i da pazi na svoj stomak i ono što konzumira. I neki učenjaci kažu da je od uvjeta da čovjek pravilno izgovara dovu. Da, znači, izgovara dovu i da ne pravi greške gramatičke prilikom izgovora, nego da znaš, znači, šta traži i da ne griješi u tom pogledu kada izgovara. Kaže Ibrahim ibn Edhem, upitali su ga, šta je s nama, kaže, mi dovimo, ali nam Allah ne prima dove. Pa je rekao, kaže, vi ste spoznali vašeg gospodara, mu niste pokorni, spoznali ste poslanika, ali ga ne slijedite. Ispoznali ste Kur'an, ali po njemu ne radite. Ispoznali ste Allahove blagodati, ali mu niste na njima zahvalni. Ispoznali ste džennet, ali ga ne tražite. Ispoznali ste džehennem, ali od njega ne bježite. I spoznali ste šeitana, ali se, kaže, protiv njega ne borite, već mu naprotiv pokorni bivate. I, kaže, spoznali ste smrt, ali se za nju ne pripremate. I mejite ukopavate, ali iz toga pouku ne uzimate. I, kaže, ostavili ste vlastite mahane, a zabavili se mahanama ljudi. Zaista, znači, ovaj, složio je ovo Ibrahim ibn Edhem na način kako, šta je razlog da mi dovimo i da se ne prima dova. Ovako je zabilježio imam Ebu Nuajm u svom delu Hilije od njega, i ovo spominje Ebu Lejs Samarkandi u svom delu Tenbihul Gafilin, spominje ovo od nekih mudraca, da su tako kazali. A Ibrahim ibn Edhem je sigurno jedan koji se ubraja među njih. Kaže se da je Alija radijallahu anhu rekao Neufu el-Bikaliju. O Neuf, kaže, Allah je objavio Davudu, kaže, naredi Benu Israilu da niko od njih ne ulazi u jednu od mojih kuća osim sa čistim srcem. I pogledom koji strahuje i čistim rukama, kaže, ja se ne odazivam dovi ni jednog od njih dok između njih i drugi ljudi ima kakva nepravda, ma kakav zulum nanešen. Mi smo ovaj rivajet nekada davno spomenuli. Spomenuli smo ga kao rivajet Huzejfe radijallahu anhu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I njega je zabilježio imam Ebu Nuajm i kazali smo da je daif. To je bilo naše 88. predavanje.
ovo je sad 120 i drugo. Danas je 120, znači to je koliko? 35 predavanja. Prošlo. Mi smo spominjali ovaj rivajet i kazali da je on, kada smo pričali o unutrašnjoj, unutrašnjoj i spoljašnjoj mahani hadisa, pa smo kazali da je unutrašnja vezana za metn hadisa, spoljašnja da je vezana za sened. I kada smo govorili o propisu namaza u Kabi, van Kabe, farzi, sunnet, tada smo spominjali ovaj rivajet, ali smo ga spomenuli kao merfu predanje. A ovdje spominjali to Alija rekao. Međutim, nije to potvrđeno, je li kao riječi poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Ovdje nam je ostalo još nešto vezano za dovu i propis koji ističe dove i neka vremena vezana za dovu. Pa ćemo to narednom predanju, ja sam očekio da ćemo završiti ovaj ajet, međutim, ovaj, najdraže nam bilo kada mogli ići ajet po ajet, međutim, nije to uvijek jednostavno, jel tako, ovaj, uklopiti da možemo u svakom predanju završiti po jedan ajet, pa ćemo, inša Allah, htjala, dovršiti ovaj ajet u narednom predanju i nastaviti svakako sa 187. ajetom koji je duži. Allahu te'ala nema sallallahu, ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu, Allahu.